Kroz večerašnju hroniku vodi vas Zlatan Čekić. Poštovani gledalci, želimo dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronike Sana i sadržaja današnje emisije izdvajamo. Općinsko veće Sanski most održalo je danas petu redovnu sjednicu, a jedna od važnijih tačaka dnevnog reda bila je izvještaj općinskog načelnika o izvršenju budžeta za proteklu godinu. Obzirom da se navršava 29 godina od početka agresije na općinu Sanski most, današnja sjednica započela je odavanjem dužne počasti prema svim nevino stradalim građanima Sanskog mosta iz tog perioda, učenjem fatihe i minutom šutnje. Na početku rada vijeća, na zahtjev općinskog načelnika Farisa Hasanbegovića, sa dnevnog reda su skinute tačke dnevnog reda koje su se odnosile na rebalans budžeta te plan utroška nenamjenskih sredstava. Razlog tome je što materijali za ove dvije tačke nisu još uvijek spremni, jer sve političke partije nisu do današnje sjednice dostavili svoje prijedloge za izmjene ovih dokumenata. Općinsko vijeće je u nastavku razmatralo izvještaj o realizaciji budžeta za proteklu godinu. U izvještaju se navodi da je izvršenje budžeta u prošloj godini iznosilo preko 11 milijuna 142.000 konvertibilnih maraka, što je na približno istom nivou kao i prethodnih godina. Kako je istakla Ermina Hrnčić, pomoćnik općinskog načelnika za financije, veliki trag na finansijske tokove u općini i ostvarenje budžeta ostavila je pandemija koronavirusa, koja je uticala na znatno manje punjenje budžeta u odnosu na plan, što je posebno došlo do izražaja na početku proglašenja pandemije u maju i junu mjesecu. I pored toga, općina je uspjela održati finansijsku stabilnost, na vrijeme je izvršavala sve tekuće obaveze, te je uspjela adekvatno odgovoriti na izazove koje su uslijedile. Pored isplata sredstava za sport, nevladine organizacije, boračke kategorije i ostalih tranši, prema budžetskim korisnicima, za infrastrukturne projekte je izdvojeno preko 2 miliona konvertibilnih maraka. Isto tako posebno je istakla subvencije i pomoć za privredu i poljoprivredu, kojima su se nastojali ublažiti negativni ekonomski efekti pandemije, tako da su značajna sredstva bila usmjerena za zapošljavanje, subvencioniranje obaveza, finansiranje proljetne sjetve i ostali vidovi pomoći. I vijećnici opozicije su naglasili da je općina Sanski most na adekvatan način odgovorila na sve izazove u prošloj godini, te da je dobro rukovodila finansijskim sredstvima koje je imala na raspolaganju. Isto tako, kako je istaknuto, nije bilo kreditnog zaduženja, niti su stvorene nove obaveze i dugovanja, tako da je u teškim uslovima očuvana likvidnost budžeta. Vijećnici iz pozicije su u svojim diskusijama isticali da je planirani budžet od 19 miliona u prošloj godini bio nerealan i preambiciozan, te da je njegovo ostvarenje na kraju godine iznosilo oko 58%, što se ne može smatrati zadovoljavajućim. Zbog cjelokupne situacije u prošloj godini trebalo je na vrijeme pristupiti rebalansu i smanjiti budžet, jer se, kako je istaknuto, moglo pretpostaviti da do kraja neće biti ni približno ostvaren. Na kraju diskusije općinski načelnik Faris Hasanbegović se osvrnuo na prošlu godinu, koja je na samom početku bila optimistična. Međutim, situacija sa koronavirusom uticala je na smanjenje punjenja budžeta, što se do kraja godine negativno odrazilo na krajnje punjenje budžeta. I pored toga, kako je istakao, općina se domaćinski ponašala prema sredstvima koja je imala na raspolaganju, ne zanemarujući pomoć privredi i poljoprivredi, za koje su u nekoliko navrata izdvajana sredstva kao jedan vid podrške u oporavku. Nakon završene diskusije sa 14 glasova za, 3 protiv i 12 suzdržanih, prijedlog odluke o realizaciji budžeta općine Sanski most za 2020. godinu nije usvojen. Padom broja novozaraženih koronavirusom drastično je smanjena i sedmična incidenca, odnosno broj oboljelih na prostoru cijele države.
Slična situacija zabilježena je i prošle godine tokom ljetnih mjeseci, da bi dolaskom hladnijeg vremena u oktobru krenuo drugi talas infekcije. Uporište da se isti scenario neće ponoviti, struka je pronašla u broju vakcinisanih građana te broj osoba koji su preboljele COVID-19. Kada je u pitanju vakcinacija u Unsko-sanskom kantonu, prvu dozu vakcina primilo je oko 12.500 građana, a drugu oko 2.000. Prema riječima direktorice Zavoda za javno zdravstvo, povoljnija epidemiološka situacija je uslovljena i lijepim vremenom, kao što je to slučaj bio prošle godine, ali i svakodnevno većim brojem građana koji su primili cjepivo. U Unsko-sanski kanton došlo je ukupan broj zaprimljenih doza, vakcina je 18.084, broj vakcinisanih osoba je 12.506 prvom dozom, a 1.997 osoba je vakcinisano sa dvije doze, odnosno i drugom dozom vakcine. Ono što je bio zadatak naš je u početku bilo vakcinisati zdravstvene radnike i to je obavljeno, staračke domove, odnosno korisnike i djelatnike staračkih domova. Na područje kantona i dalje stiže iznimno malen broj vakcina. Prednost je u ovom krugu data onkološkim transplantiranim i pacijentima na hemodijalizi. Za sada je ova količina stvarno nedovoljna za Unsko-sanski kanton, znači nama pripada negdje 10% vakcina koje pristignu u federaciju, odnosno u državu, tako da se uvijek radi o nekoj manjoj količini i ne možemo još govoriti o masovnom cijepljenju, a znamo da ćemo biti zaštićeni tek kad nas se veći broj cijepi, odnosno tad ćemo steći taj kolektivni imunitet. Broj doza koji se iz Sarajeva dopremi u kantonalni zavod za javno zdravstvo dijeli se svim domovima zdravlja u Unsko-sanskom kantonu proporcionalno broju stanovnika, tako da je u Bihaću i Cazinu gradovima sa najvećim brojem stanovnika najviše i cijepljenih. Prema riječima direktorice Zavoda za javno zdravstvo, uz povoljniju epidemiološku situaciju, očekuje se i značajno ublažavanje mjera koje su uvedene odlukom Federalnog kriznog štaba. Supružnici Đuro i Zdenka Kondić su među rijetkim povratnicima srpske nacionalnosti koji su se odlučili vratiti u selo Podove, koje se nalazi 15 km od Sanskog mosta. Selo se nalazi u stari makadamski put koji ovaj grad povezuje sa susjednim Ključem, kanjonom rijeke Sane, a nad njim se nadvisuju obronci bajkovite planine Mulež. Iako se radi o krajoliku koji obiluje bogatstvom prirodnih blagodeti, od prijeratnih 120 žitelja danas Podove nastanjuje svega 14 mještana koji stalno žive u selu, dok je mnogo veći broj onih koji povremeno posjećuju rodni zavičaj. Kondići kažu kako su se prije 4 godine odlučili vratiti kući nakon što su više decenija proveli na privremenom radu u Sloveniji. Uredili su svoje domaćinstvo, a pošto su najmlađi u selu, vode brigu o ostalim mještanima koji su u poodmakloj životnoj dobi, održavajući mjesnu crkvu te druge javne objekte. Dobro, ja sam počeo popravljati imanje 2002. Od 2002. sam polako to sanirao, ovako što se vidi, a gospođa Zdenka je došla 7. godina, 2014. I tako smo malo zamatlovi ovčica i ovo svoje voće održavamo i polako raduskamo. Ja sam trenutno sad na birovu za zapošljavanje. Bolio sam prije 3 godine na srce, imao sam operaciju srca. Hvala Bogu, preživio sam i sad pomalo radim i tako se borimo za život. Poslije 8. razreda završio sam na zanat u Sloveniju 76. godine. I sve sam do 2017. radio. Znači 36 godina imam radnog staža u Sloveniji, sve u Sloveniji. I sad kad sam na tom zavodu, birovu za zapošljavanje, poslije će bude se živo i zdravo penzija biti. Uglavnom više neću raditi, jedino ovdje na imanju. Ako se fino organizuješ i to, nije teško. Mada čovjek mora imati jedno osnovno primanje, bez toga bilo jako teško. Pa nije, ne mora biti veliko. Da imaš osnovne stvari i ovako malo se proizvodiš, baviš se poljoprivredom, malo ako možeš držiš blaga i ide, nije loše. Ja imam ovce i koke.
I glavno voćarstvo, zasadio sam silno voće. To drugo nema. Dodaje kako se bave poljoprivredom i voćarstvom, po kojem je posebno poznat ovaj kraj, a drže i stado od preko 30 ovaca, te kokoši i ostalu perad. Obzirom da se njihova kuća nalazi u podnožju Muleža, kažu kako ih često posjećuju divlje životinje, a posljednjih mjeseci muku muče sa šakalima, koji se spuštaju iz muleških šuma i napadaju ovce. Pa živjeti je jako lijepo. Još ako sam malo bolestan, ovdje zdravo. Sve leči. Najvažnije što je zdravo. Najvažnije što je zdravo, što imamo dvije rijeke, što je šuma, voće. Zaista, priroda je netaknuta, nezagađena, čista. Sve što sam poželiti možeš, to je ovdje. Sada, pošto mjesto, vidite sami, ono pusti, imamo česte goste vukove, šakala. Da nas znaju naići. Znaju naići i tako, kada nema naroda, silaze životinje. Šuma se isjekla, pa je sad još veći priliv životinja. Što se tiče ljepote, zaista, samo da imamo naroda, nema stanovništva, to je najveći problem svih problema. Ono što ipak žalosti je da podovi dijele sudbinu ostalih povratničkih sela na području općine Sanski most, koja su sve pustija, jer u posljeratnom periodu nije došlo do revitalizacije života u njima. U ta sela su se vratili mahom stariji žitelji, dok su oni mlađi odlučili da životnu egzistenciju zasnuju na nekim drugim prostorima. Učenici i nastavnici osnovne škole 5. oktobar proveli su djelo zanimljivu ekološku akciju, te su tom prilikom zelenu površinu u malom gradskom parku pored rijeke Zdene uljepšali novim zasadima ukrasnog cvijeća. Ova aktivnost provodi se u sklopu realizacije projekta Servisno učenje, koje se od ove školske godine provodi u ovoj obrazovnoj ustanovi. U ovom projektu učenici su uključeni kroz realizaciju različitih ideja iz mnogih društvenih oblasti, a jedno od njih je i ekologija. S tim u vezi došli su na ideju da u prostoru Malogradskog parka na zelenoj površini formiraju cvjetni aranžman koji je u obliku srca, kako bi uputili poruku da svi zajedno moramo raditi na očuvanju prirode i učiniti naše mjesto ljepšim za življenje. U okviru projekta Servisno učenje formirali smo klub mladih u mjesecu januaru. Aktivnosti koje trenutno provodimo su uređenje malog parka. Mi smo se dakle bavili posljednja dva mjeseca temom ekologija i muzika. Imaćete priliku kroz neke dvije sedmice vidjeti šta smo mi to radili u klubu mladih. Bavili smo se temom ekologija prije svega zbog toga što je Sanski most uvijek bio grad cvijeća i bio je prepoznatljiv po tome. Eto, mi smo htjeli da mu vratimo malo taj stari duh i taj duh te prirode i cvijeća, pa smo u sklopu tog projekta, dakle, organizirali jednu akciju, napravili smo ovdje jedno cvjetno srce, uradit ćemo još eko poruke koje ćemo također objesiti ovdje na ovo drveće, tako da ćemo ukrasti malo naš grad i ovo naše zelenilo. Učenici osnovne škole 5. oktobra u ovoj školskoj godini realiziraju projekat pod nazivom Servisno učenje kao jedan novi vid interaktivnog učenja koji zahtjeva veću angažovanost učenika u nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Veliki broj djece i nastavnika u proteklom periodu imalo je priliku osmisliti i realizirati različite i zanimljive ideje koje su od značaja za lokalnu zajednicu, a jedna od tih aktivnosti vezana je i za ekologiju i razvoj ekološke svijesti u društvu. Izraženo je očekivanje da će provedba ovog projekta biti nastavljena i u narednom periodu, jer se pokazao kao interesantan učenicima za realizaciju i provedbu brojnih kreativnih ideja. U sali Starije vijećnice na trgu Ljiljana sutra u 20 sati bit će održana redovna godišnja skupština Društva sportskih ribolovaca Sana. Iz ovoga društva su pozvali svoje članove i druge građane da prisustvuju ovome događaju na kojem će se razgovarati o aktualnom trenutku i sudbini DSR Sana Sanski most. Na
mladi članovi karate kluba Hurije i Sanskog mosta iza sebe imaju odličan nastup na kantonalnom prvenstvu koje je organizacija ovoga kluba održano protekle subote u gradskoj sportskoj dvorani. Sanski most bio je domaćin karate prvenstva Unsko-sanskog kantona za djecu, kadete i juniore i omladince u muškoj i ženskoj konkurenciji. Ovaj veliki sportski događaj održan je u gradskoj dvorani uz učešće preko 300 takmičara iz 15 klubova iz svih općina Unsko-sanskog kantona. Na ovom izuzetno jakom turniru takmičari karate kluba Hurije iz Sanskog mosta kao domaćini osvojili su ukupno 48 medalja, i to 14 zlatnih, 16 srebrenih i 18 bronzanih. Hurije su u ukupnom poretku osvojile drugo mjesto, dok su u neslužbenim kategorijama zauzeli prvo. Posebno se ističe uspjeh juniora ovog kluba, koji su postali ekipni prvaci u borbama. Treba istaći da karate klub Hurije spada u sam vrh bosansko-hercegovačkog karatea, a ovaj uzoriti sportski kolektiv je za 20 godina postojanja iznjedrio veliki broj državnih prvaka koji su u dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine osvajali medalje na balkanskim, evropskim i svjetskim prvenstvima. Po svojim nastupima su postali prepoznatljivi i teško je pobrojati gradove i države u kojima su uspješno nastupili karatisti ovog kluba. Svakako najveće zasluge za vrhunske rezultate pripadaju treneru Kemalu Hodžiću Hepi, jer klub uspješno funkcionira zahvaljujući njegovom entuzijazmu. Trener Hodžić naglašava da uspjesi ne dolaze slučajno, jer klub ima izuzetno dobru generaciju mladih karate talenata koji naporno treniraju i uz dosta truda i prolivenog znoja spremno idu na svako takmičenje. Na kraju pomenimo da karate klub Hurije pod sloganom "Postanite dio šampionskog tima" vrši upis novih članova u karate školu za uzraste od 6 godina i starije. Treninzi se rade u posebno opremljenoj sali koja se nalazi u prostorijama gradske dvorane i koja je savremeno i namjenski opremljena za karate treninge. Svi koji se žele upisati to mogu učiniti tokom održavanja treninga, a sve dodatne informacije mogu se pronaći na Facebook stranici kluba. U nastavku emisije, poštovani gledaoci, opširnije o vremenskim prilikama. Si u Sanskom mostu preovladavalo sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 15, a dnevna 26 stepeni. Sutra će u našem gradu biti pretežno sunčano. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 10, a dnevna 27 stepeni. Stabilna atmosfera podržava povoljne biometeorološke prilike. Pretežno vedro i sunčano vrijeme mnogi će iskoristiti za aktivnosti na otvorenom, što će dodatno pozitivno uticati na njihovo raspoloženje. No pri tome treba obratiti pažnju na UV indeks te se adekvatno zaštititi. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Sa vama smo i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do gledanja.